Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti Srpske radio televizije. Na samom početku pogledat ćemo vijesti dana. Aktuelna predsjednica Skupštine opštine Kotor Dragica Perović ponovo izabrana za predsjednika Demokratske srpske stranke. Gradonačelnik Podgorice Slava Ljub Stijepović odbacuje spekulacije o podjelama na nekoliko struja unutar Podgoričkog DPS-a. Kaže da osjeti nelagodnost na svaki pomen Podgoričke skupštine. Neđeljko Rudović kaže da je diagnoza u Crnoj Gori očigledna. Politika dps a razara crnogorsko društvo i ekonomiju, a politika DEF-a im asistira. Aleksandar Vučić se nada da će biti dobrih vijesti za Srbiju nakon te posjete Moskvi i sastanka sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom. Poštravanje po stava Vašingtona prema razgovorima o nuklearnoj krizi sa Sjevernom Korejom može dovesti do eskalacije tenzija, saopštio zamjenik ruskog ministra spoljnih poslova Sergej Rjabakov. Donald Trump izložit će novu nacionalnu bezbjednostnu strategiju Američkih država, zasnovanu na njegovoj politici. Amerika na prvom mjestu. Ujutru ili prije podne kratko trajno kiša na planinama snijeg, poslije podne dijelimično razvedravanje, najviša dnevna temperatura do 7 stepeni. Srpska pravoslavna crkva danas proslavlja svetu veliku mučnicu Varvaru. Iako danas nije crveno slovo u narode dan svete Varvare, poštovani proslavljaju ga neke srpske porodice kao svoju krsnu slavu. Ova svetiteljka živjela je u četvrtom vijeku u Maloj Aziji i mučenički postradala radi vjere. U Kijevu se čuvaju svete mošti za koje se vjeruje da pripadaju njoj. U nekim evropskim zemljama ona je pokroviteljka, rudara, geologa, zemljoradnika, arhitekata, zidara, električara, vatrogasaca, zvonara, oružara, kuvara i tesara. Njen kult je podjednako razvijen kako na istoku, tako i na zapadu. Kod nas je sačuvan običaj, iako nepoznatog porijekla, da se danas kuva varica od raznih žitarica koja se jede sljedećih dana. Također se sije žito u plitak, tanjir ili činicu koje će ozeljenati do Božića. Predsjednik vlade Crne Duško Marković jutra će boraviti u Briselu na poziv pod predsjednice Europske komisije i visoke predstavnice Europske unije za vanjsku politiku i bezbjednost Federike Mogherini. U okviru radne posjete predviđeni su bilateralni sastanak Markovića i Mogherini i radna večera koje visoka predstavnica Europske unije priređuje za predsjednike vlada država zapadno-balkanske šestorke, kaže se u saopštenju iz vlade. Na trećoj redovnoj skupštini Demokratske srpske stranke koja je održana u Podgorici jednoglasno je odlučeno da se aktualnoj predsjednici Skupštine opštine Kotor Dragici Perović dodili još jedan mandat na mjestu predsjednika stranke dok su za potpredsjednike izabrani Matija Nikolić i dr. Miloje Zejak, novi port parol Demokratske srpske stranke Senka Radović. Skupština je izabrala novi glavni odbor i novo predsjedništvo, a usvojene su i izmjene i dopune statuta stranke. Svečani dio skupa počeo je intoniranjem himne o Namo Namo, nakon čega je skupštinu blagoslovio proto Jerej Stavrofor Velibor Đomić. Posle podsjećanja na sve ono što je dio naše tradicije, našeg identiteta, našeg puta, uz podsjećanje na ono zašto se vi u svom političkom i društvenom radu i djelovanju zalažete, ne preostaje mi ništa drugo nego da prizovem blagoslo Boži na vas i na vaš rad i na vaš trud, da vam gospod u predstojećem vremenu podari snage, da istrajete i da Crna Gora bude obasjana ovim idealima kojima stremimo svi zajedno. Među gostima su bili nezavisni poslanik Aleksandar Damjanović, poslanik Demokratske narodne partije Vera Bulatović, a pročitan je telegram predsjednika Srpskog nacionalnog savjeta doktora Momčela Vuksanovića, koji je poželio uspješan i konstruktivan rad stranci i novom rukovodstvu. Ljudski pozdrav partiji koja se zalaže za prava srpskog naroda, srpskog jezika i za prava Srpske pravoslavne crkve. Prepoznatljive su vrijednosti tradicionalne i časne Crne Gore, utemeljene na Kirolom metodijskom, Svetosavskom, Svetovasilijevskom i Svetopetrovskom predanju. Prepoznatljive vrijednosti udružili su slobodne ljude oko cilja demokratskih promjena i dostojanstvenog života u Crnoj Gori. Članovima Skupštine obratila se i predsjednica Demokratske srpske stranke Dragica Perović. Demokratska srpska stranka je nacionalna stranka srpskog naroda, koja je poznata po svojim umjerenim, ali jasno izraženim stavovima. U vremenu kroz koje prolazi Crna Gora, srpski narod i ono što sada zovu region, a to su države nastale nakon razbijanja bivše Jugoslavije, vrlo je teško reći kada će proći ono što nazivamo političkom, ekonomskom, ali posebno moralnom krizom. Perović se zahvalila na izboru i podršci koja je, kako je rekla, data kako bi stranka nastavila svoj plemeniti politički rad za dobro naroda koji personifikuje. Gradonačelnik Podgorice Slavljub Stijepović ubijeđeni u pobjedu DPS-a na predstojićim izborima u glavnom gradu kaže da će DPS kandidata za gradonačelnika Podgorice odrediti na vrijeme. Odbacuje špekulacije u podjelama na nekoliko struja unutar Podgoričkog DPS-a. Kao crnogorac i kao gradonačelnik Podgorice osjećam gorčinu na svaki pomen Podgoričke skupštine, kazao je Stijepović. Nema struja od 1997 nismo imali ni jedan raskol ni jednu veću svađu djelujemo jedinstveno takav je i podgorički DPS bez struja kazao je Stijepović u emisiji Živa istina Naredne godine biće tačno vijek od Podgoričke skupštine upitan da li bi Podgorica trebalo da se odredi na neki način prema karakteru tog događaja, Stijepović odgovara potvrdno. Biću jasan i iskren, trebalo bi i to tokom cijele godine. To je datum kojim se ne možemo ponositi, najtragičniji u našoj istoriji. Kao Crnogorac, Podgoričanin i kao gradonačelnik Podgorice uvijek osjetim gorčinu i nelagodnost na svaki pomen tog događaja u čijem je nazivu sadržano ime ovog grada. To je vrijeme vrijeme u kome je nestala država, crkva, slavna dinastija Petrović-Njegoš proglašena za izdajničku. Ima nekih koji su slavili i 99 godina od Podgoričke skupštine. Iduće godine je stogodišnica tog tragičnog događaja i to ne može biti godina za slavlje, ali jeste za edukaciju. Za one koji eventualno ne znaju šta se tada desilo, poručio je on. Gradonačelnik Podgorice saglasio se sa ocjenom da spomenik vojvodi Mirku treba da bude početak ispravljanja istorijskih nepravdi, a spomenik Bojidaru Vukoviću, podgoričaninu, kraji falsifikata kojima se o trošku države potire crnogorski identitet uzaludna izgleda rabota emancipovati pojedince iz rukovodstva DF-a, kazao je podpresjednik građanskog pokreta Urane Đeljko Rudović nakon jučerašnje izjave poslanika Demokratskog fronta Jovana Vučurovića, koji je poručio da ga je napad na DF Rudoviće politički nesvoj luk. Pokušavali su to mnogi počevši od Mio Dragalekića pa su na kraju digli ruke. Nisam imao tu ambiciju, ali sam računao da mi je obaveza da makar ukažem na pravac koji nam može svima pomoći da brže iznesemo demokratske promjene, kaže Rudović. Dodaje da je ukazivao na to i hiljadama građana koji uprkos ličnim žrtvama i progonu istrajno drže opozicioni kurs, vjerujući da će glasom za DF nešto promijeniti. Smatra da je diagnoza očigledna. Politika DPS-a razara Crnogorsko društvo i ekonomiju, a politika DF-a im asistira. Čeka nas burno političko proljeće. Građanska opozicija neće se vratiti u Skupštinu i nikoga od nas u tome neće pokolebati odluka Demokratskog fronta da jednostrano prekine bojkot, niti će njihov povratak vratiti legitimite Skupštini, kazao je Drita Nabazović, predsjednik građanskog pokreta URA, koji ne isključuje proteste kao opciju daljeg djelovanja. Građanska opozicija nije imala sluha za pozive Demokratskog fronta za razgovore o zajedničkom djelovanju. Predstavnici Demosa, Demokratske Crne Gore, Socialističke narodne partije, Građanskog pokreta URA i Socialdemokratske partije sastajali su se nekoliko puta i uvijek izlazili sa istom porukom nastavak bojkota dok DPS ne udovolji zahtjevu za vanredne parlamentarne izbore. Najavili su da će se sastati ponovo do kraja decembra, ali za sada javnosti ne otkrivaju koje će biti njihove buduće aktivnosti. DF im je zamjerio da oni hoće razgovore sa DPS-om, ali ne i sa njima, i odlučio da otvori još jedan front onaj u Skupštini. Abazović kaže da nije pogođen ni politički ni građanski zbog povratka DF-a u Skupštinu, kao i da pozicija građanske opozicije time nije ugrožena. Jeste ovo loš moment jer se narušava novi princip zajedništva, a to je zajednički bojkot parlamenta. Nisam previše revoltiran povratkom kolega. Mislim da će u parlamentu biti svi koji treba da budu. To je jasan pokazatelj kakva je politička scena Crne Gore i ko treba da predstavlja budućnost politike, a ko će da personifikuje sve što je demokratsko, progresivno i evropsko, rekao je Abazović. On je rekao da i dalje smatra da samo mediji i DPS pokušavaju da nametnu situaciju da je opozicija u problemu. Korisnice naknada za troje i više djece koje su se bavile preduzetništvo ili poljoprivredom imaće pravo na mjesečnu naknadu predviđeno izmjenama zakona o izvršenju odluke Ustavnog suda od 19. aprila. O tome će se početkom iduće sedmice izjasniti članovi odbora za zdravstvo, rad i socijalna pitanje i zakonodavnog odbora, a poslanici na sjednici koja počinje u četvrtak. Korisnice naknada koje su radi ostvarivanja tog prava prestale da obavljaju preduzetničku ili poljoprivrednu djelatnost kao osnovno zanimanje i brisane su iz odgovarajućih registara, imaće pravo na mjesečnu naknadu u neto iznosu od 193 eura sa pripadajućim doprinosim od 34 eura. Takvih korisnica prema evidenciji Centra za socijalni rad ima ukupno 143, odnosno 88 preduzetnica i 55 poljoprivrednica, rekao je ministar rada i socijalnog staranja Kemal Purišić. Prema njegovim riječima, godišnji fiskalni efekat ove mjere će biti oko 408,7 hiljada eura. Vlada se opredijelila da retroaktivno ovoj kategoriji lica isplati naknade od 1. jula do 31. decembra i za tu svrhu opredijelit će 205,5 hiljada eura, kazao je Purišić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će se u utorak 19. decembra u Moskvi sastati sa predsjednikom Rusije Vladimiro Putinom i da se nada da će biti dobrih vijesti za Srbiju nakon te posjete. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić jutro su u okviru posjete Niškom i Pčinskom okrugu obišli radove na koridoru 10 u Grdeličkoj klisuri u blizini Vladičinog Hana. 19. decembra imam veliki i važan sastanak sa Putinom i nadam se da će biti dobrih vijesti za Srbiju, rekao je Vučić, odgovarajući na pitanja novinara u Grdeličkoj klisuri, gdje je obišao radove na koridoru 10. Pa već sutra, već sutra imamo važne sastanke, dakle, obilazimo naučno-tehnološki park za, za Rijadiju, posle toga dodelio je Morden koji je predsjednik Nikolić poskomno dodelio Vitaliju Čurkinu, ambasadaru Rusije u jednjim nacijama, velikom prijatelju Srbije. A 19. na Svetog Nikolu je veliki i važan sastanak sa predsjednikom Putinom, pa sad nadam se da će biti dobri hveste za Srbiju. Tako da. Dodik i Vučić su obišli radove na izgradnji Južnog kraka, koridora 10 na dionici Caričina dolina, tunel Manajle, na lokaciji Momin Kamen, a prisustvovali su i potpredsjednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović i vede direktora koridora Srbije Zoran Babić. Ana Brnović, srpska premijerka, ocijenila je da Srbija sa polarizovanim društvom kako danas ima ne može održivo da ide naprijed i da učini ozbiljne pomake. Duboko vjerujem da sa jako polarizovanim društvom kakvo danas imamo ne možemo da idemo naprijed održivo. Mi možemo da rješavamo neke ad hoc probleme i da se pomalo pomjeramo, ali što je društvo polarizovanije, to je sve teže za ozbiljne pomake, rekla je Brnabićeva o kritikama koje dolaze sa različitih strana. Brnabić je rekla da je postala osjetljiva na kritike i opozicije i novinara. Mislim da je to normalno kad u nešto ulažete toliko energije i ubijeđeni ste da stvari idu naprijed, a ni opozicija ni određena grupa medija nikad ništa pozitivno da kažu, objašnjava predsjednica vlade. Prema njenim riječima te kritike su često neargumentovane i nisu konstruktivne. Predsjednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Lindta izjavio je da je očigledno da sledbenici mustaškog zločinca Ante Pavelića smeta jaka stabilna i nezavisna Srbija koja je prepreka ostvarivanju krajnje cilja ustaških zlikovaca, a to je velika Hrvatska do Drine i Zemuna. Srbija treba da još aktivnije i snažnije pomogne opstanak preostalih Srba u Hrvatskoj i Federaciji Bosni i Hercegovini i da još snažnije i aktivnije pomogne borbu stotina hiljada protiranih Srba za povratak njihovih otetih imovinskih, stečenih i drugih prava, saopštio je Linta. Na taj način će poslati jasnu poruku da nikada više neće pristati da se Srbima desi nova oluje i bljesak, o čemu se govori u prijetećem pismu predsjedniku Srbije Aleksandrovu Vučiću. Naveo je Linta povodom prijatećeg pisma Vučiću sa potpisom Pavelićevi križari Ustaški gerilci, koje je poslato iz Hanovera. Bogata zaostavština Havškog tribunala, koji se poslije 24 godine rada uskoro zatvara, postala je plijen oko koga se otimaju države regiona, pišu večernje novosti. Riječ je o, kako navodi list državnim tajnam, sa slušanjima i svjedočenjima, javnim i skrivenim, izvještajima o bolestima i smrtima, presudama, odlukama, raznim dragocinim dokumentima. Prema nekim procjenama u podrumima u Hagu čami oko 10 miliona stranica dokumentata o konfliktu u nekadašnjoj Jugoslaviji. Dodaju i da se procjenjuje da ima i oko 13.000 artefakata, odnosno metaka, oružje, odjeće, obuće i raznih drugih predmeta. I Srbija i Hrvatska i Bosna i Hercegovina smatraju da im pripada dio te građe. Kako navodi taj list, tokom nedavne posjete predsjednika tribunala Carmela Adjiusa i tužioca Serža Bramerca Srbi, zvaničan Beograd stavio je do znanja da Srbija očekuje da joj se vrati sva dokumentacija dostavljena po zahtjevima tužilaštva. Zamjenik ruskog ministra spoljnih poslova Sergej Rijapkov upozorio je danas na rizik od eskalacija tenzija nakon što je Vašington poštrio svoj stav prema razgovorima o nuklearnoj krizi sa Sjevernom Korejom. Tužno je to što se ovi snažni zahtjevi ponovo pojavljuju u američkom stavu i izazivaju dodatan pritisak na Pyongyang. Vrijeme je da se prestane sa trkom u prijetnjama, pritiscima ucijeni i postavljanju preduslova i da se pređe na realnu potragu za političkim rješenjem, rekao je Rijapkov. Prema njegovim riječima, Pyongyang i Washington postavljaju preduslove za razgovore i postoji rizik od nekontrolisane eskalacije. Liderka francuske partije Nacionalni front Marine Le Pen smatra da Evropska unija gubi dah i da je vrijeme da se uništi iznutra. Evropska unija gubi dah. Nadam se da ćemo Evropsku uniju zbaciti iznutra. Moramo se ponašati kao osvajači, rekla je Le Penova dodavši da je Evropska unija katastrofalna institucija zbog koje evropski kontinent ide ka svojoj pogibi. Evropski narodi treba da se oslobode okova Evropske unije, naglasila je Lepenova na sastanku sa novinarima nakon konferencije u Pragu. Lideri desničarskih stranaka iz Francuske, Holandije i drugih zemalja sastali su se u Pragu kako bi razgovarali o idejama za evropsku budućnost i interkontinentalnoj saradnji udaljenoj od Evropske unije. Američki predsjednik Donald Trump izložit će u ponedeljak novu nacionalnu bezbjedonostnu strategiju Sjedinjenih američkih država zasnovano na njegovoj politici Amerika na prvom mjestu i u njoj će između ostalog jasno označiti Kinu kao konkurenta, javlja Reuters. Agencija podsjeća da je Trump hvalio kineskog predsjednika Xi Jinpinga, ali je istovremeno zahtijevao od Pekinga da poveća pritisak na Sjevernu Koreju u vezi sa njenim nuklearnim programom i promijeni trgovinsku praksu kako bi ona više odgovarala Sjedinjenim državama. Navodi se da su zvaničnici koji su insistirali na anonimnosti, kazali da nacionalnu bezbjednostnu strategiju koju će Trump izložiti tokom govora ne treba gledati kao na pokušaj obuzdavanja Kine, već kao na ponudu da se jasno sagledaju izazovi koje Kina predstavlja. Osam osoba je ubijeno, 42 je ranjeno kada su dvojica bombaša napala hrišćansku crku u pakistanskom gradu Ketana u jugozapadu zemlje, saopštile policiju u Pakistanu. Napad je počeo na početku službe kada su napadači aktivirali bombu i počeli da pucaju na vjernike. U trenutku napada u crkvi se nalazilo stotine vjernika, a policija je navela da je jedan od napadača ubijen na ulazu u crkvu, dok je drugi aktivirao eksploziv u samoj crkvi. Prenosi AP. Za sada niko nije preuzeo odgovornost za napad. Vrijeme u Crnoj gori s jutra na sjeveru oblačno sa slabim snijegom i mećevom. Tokom jutra u jugozapadnim i zapadnim predijelima postepeno razvjedravanje, a u jugoistočnim i istočnim ujutru ili prije podne kiša, a u planinama snijeg dok se poslije podne očekuje dijelimično razvjedravanje. Vjetar povremeno umjeren do pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od minus 7 do 5, najviša dnevna od minus 6 do 9 stepeni. U Podgorici ujutru ili prije podne još kratko trajno slaba kiša, a na okolnim planinama snijeg. Poslije podne dijelimično razvedravanje. Vjetar povremen umjeren do pojačan, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura u glavnom gradu oko 3, najviša dnevna do 7 stepeni. Poštovani gledalci, ovo su bile novosti Srpske radio televizije. Ovim i drugim temama možete se više informisati na našem internet portalu srpskenovine.cg.com. Ovo su bile vijesti u 17.30, sa novim se vidimo u 22 sata. Laku noći, prijatno večer.